Još smo kratko u Bosni i Hercegovini. Oko 100 najmlađih Vlasarničana učestvovalo je u manifestaciji Konferencija beba, koja je održana po drugi put. Više o tome u prilogu kolega iz Udruženja Prijatelji Srebrenice. U kategoriji puzanje beba pobjedu je odnijela 13-mjesečna Andrea Kurtuma, a posebno interesantno je bilo takmičenje očeva u previjanju beba. Pobjednik u ovoj disciplini bio je Tihomir Vlačić, otac dvoje djece. Napunila je skoro godinicu, nije se još pustila pa puzi i onako bježi nam po kući. Bila bi brža nego malo ju se spava, sad je malo nervozna. Nisam bio baš neki optimista po pitanju ovog takmičenja, ali evo, imali smo malo i sreće i znanja i tako da pomažemo mi mami kad se preslači. Bilo mi je lijepo, takmičili smo se u muzičkim stolcama, u ples sam pobjedila. Konferencija beba održava se sa ciljem promocije nataliteta i prava djece. Za Vlasenici ovo je jedan divan događaj u kojem su učestvovali najmlađi građani. Lijepo su se proveli, pored tročlanog predsjedništva podijeljene su i druge nagrade. Titulu najmlađe bebe ponijela je Stefana Vukotić koja ima svega 3 mjeseca. Titulu najstarije Viktorija Vučinović koja ima 1,5 godinu, a beba sa najviše braća i sestara je Ivana Ostojić koja ima 2 brata i 1 sestru. Cilj manifestacije je promocija zdrave porodice i brige o djeci.